Bilo da dolaze sa zapada ili iz zemalja bivšeg Sovjetskog saveza, gosti se u Budi u prosjeku zadrže oko 8, dok samo 16% njih u ovom gradu noći više od 10 dana. Iako Budva važi za metropolu elitnog turizma, kod 40% gostiju prosječna plata je oko 500 eura. Najčešći motivi za boravak u Budvi su odmor, relaksacija i zabava. Mi imamo goste koji su privučeni visoko rangiranim motivima kulture i visoko rangiranim motivima prirode. Međutim, ti gosti su imali potpuno negativnu korelaciju sa potrošnjom u kulturi, znači došli su zbog kulture, platili su unapred, kao što ste vidjeli na slajdu, uradili smo korelaciju između novca koji su uplatili unapred i motiva, a nisu bili, čak su imali negativnu korelaciju sa potrošnjom u kulturi. Tako ispod prosjeka bili su ocijenjeni gradski komunalni problemi, kupovine i suveniri, sportski i kulturne aktivnosti kao i usluge turističkih vodiča. Iako su najčešće privučeni gastronomskom ponudom restorana, veliki broj gostiju se hrani u supermarketima, što potvrđuju i podaci da dnevno troše oko 23 eura u restoranima, a 14 u prodavnicama. Slična je situacija i sa drugim visoko rangiranim motivima, kao što je motiv gastronomije. Žao mi je što je sada kolega izašao, ali također i oni imaju korelaciju. Znači, oni koji su došli da uživaju u gastronomiji imaju korelaciju sa potrošnjom u restoranima, ali imaju veću korelaciju sa potrošnjom u supermarketima. Osim za hranu, turisti u prosjeku po osobi potroše oko 234 eura za prevoz, 376 za smještaj, 54 eura za izlete i oko 216 eura za iznajmljivanje vozila. Ono što raduje predstavnike turističke organizacije Budva je činjenica da se oni vraćaju u Budvu, međutim strahuju hoće li se taj trend nastaviti. Ima jako veliki broj ponovljenih dolazaka. To je s jedne strane dobro jer ste onda sigurni da će ti turisti dolaziti, ali to nije održivo na drugi rok. Znači, treba vam, uslovno rečeno, sveža krv, znači treba vam nova tržišta kojima morate što hitnije da pristupite. Vidjeli smo da turistička privreda koristi otprilike one alate koji su savremeni, ali ja bih ovaj marketing vezala za saradnju. Znači, on mora ići paralelno i zajedno na nivou destinacije. Da je saradnja između lokalnih i državnih preduzeća od velikog značaja, saglasna je i direktorica turističke organizacije Budva. Svakako će nas ovo osvijestiti. Mislim da je ovo urađeno u pravom trenutku. Mi ćemo biti ti inicijatori, ako treba svakodnevno, da se neke stvari, da bi se osjetili neki rezultati u budući. Jer koliko vidimo, zaista najveći je problem ta saradnja. Ne saradnja hotelijera između hotelijera, to je ovo pokazalo. Ne saradnja između jednog lokalnog preduzeća sa drugim, već saradnja između, na primjer, lokalnog preduzeća sa državnim preduzećem. Ovo istraživanje rezultat je ankete koja je u junu, julu, avgustu i septembru prošle godine sprovedena sa 1068 ispitanika.